Bugarsku je 2007. godina donela članstvo u Evropskoj uniji. Tokom prvih 5 godina članstva iz fondova Unije dobila je £500 milijarde za izgradnju puteva. Uređivanjem putne infrastrukture Bugarska jača svoju privredu, što omogućava i brži razvoj na svim poljima, od ekonomije do kulture. Bruto društveni proizvod po stanovniku se utrostručio, kupovna moć je povećana sa 35% na 62% proseka Unije. U okviru projekta Puls Evrope medijska putovanja došli smo u Bugarsku. Sada se nalazimo u glavnoj ulici Vitoša u Sofiji i ono što smo saznali, a što će, pretpostavljam, baš zanimati naše gledaoce, jeste standard građana nakon što je ova zemlja ušla u Evropsku uniju. Ušli su Bugari 2007. godine i ono što je vrlo značajan podatak jeste činjenica da je prosečna plata porasla čak 10 puta u odnosu na period pre pridruženja Uniji. Tako da je sada prosečna plata zaposlenih oko 1000 eura, dok u glavnom gradu, u Sofiji, iznosi 1400 evra. U Ministarstvu unutrašnjih poslova u Sofiji grupa novinara iz Srbije koja je boravila u okviru projekta Puls Evrope medijske posete Evropskoj uniji razgovarala je i sa zamenikom ministra unutrašnjih poslova Bugarske Stojanom Temelakovim. On je istakao da je po izbijanju rata u Ukrajini kroz Bugarsku prošlo oko 140.000 izbeglih državljana ove zemlje, a da trenutno boravi oko 50.000. Policija je na oprezu zbog rizika da neke od njih postanu žrtve trgovine ljudima, ali i zbog potencijalne opasnosti da i kriminalci uđu u zemlju. Od nedavno Bugarska i Rumunija su dobile Schengen, ali ne potpuni. Bugarska je spremna za šengensko proširenje još od 2011. Za nas je to bio veoma dug i izazovan put. Mi nastavljamo da ispunjavamo sve zahteve i da dajemo najbolje od sebe da bismo postigli ukidanje granične kontrole. Kao članice Evropske unije mi imamo pravo da budemo deo Šengena. Do sada smo ukinuli graničnu kontrolu na moru i u aviosaobraćaju i sada radimo na tome da dobijemo datum ukidanja kopnenih granica, nadajući se da će se to desiti do kraja ove godine. Kao zemlja koja je na spoljnim granicama Evropske unije, Bugarska nastavlja da ispunjava svoje obaveze, da zaštiti granicu i mi tu sada imamo veoma dobre rezultate. Broj ilegalnih prelazaka naše granice 3 puta je manji u odnosu na isti period prošle godine. Nastavit ćemo sa poslom i naporima da tako bude i dalje. Veliki broj komisija prošle godine dolazio je da proveri kako Bugarska kontroliše svoju granicu i kako ispunjava uslove za čuvanje evropske granice, pre svega u prevenciji migracije. Izveštaji su veoma pozitivni, nema propusta i slabosti. Mi zaista ispunjavamo sve kriterijume i obaveze. Od septembra prošle godine broj ilegalnih migranata je u padu, zahvaljujući saradnji sa Frontexom, kao i Srbijom sa kojom imamo zajedničke granične patrole. Što se tiče borbe protiv droge, delujemo protiv organizovanih kriminalnih grupa. Nedavna zaplena heroina na turskoj granici je dobar primer tih napora, ali i na ulici gde se prodaju narkotici zavisnicima, posebno oko škola. Bugarska će nastaviti da podržava Srbiju na njenom putu ka Evropskoj uniji, ali da bi postala članica mora da ispuni uslove, a od ključne važnosti je sporazum sa Kosovom. Znam da je to teška tema, ali postizanje zaista obavezujućeg sporazuma Srbije i Kosova je od najveće važnosti. Nije lako i spremni smo da vas na svaki način podržimo da postignete sporazum, jer je to osnova vaših evropskih integracija, rekao je Kondov za srpske medije. Članstvo Srbije u Evropskoj uniji kao i celog Zapadnog Balkana važno je i za Bugarsku, rekao je Kondov, istakao da proširenje Evropske unije treba da bude zasnovano na zaslugama svake zemlje. Nadamo se da će Srbija moći da nastavi svoj put. Za nas je važno da što brže napredujete ka Evropskoj uniji, jer smo susedi i imamo mnogo toga zajedničkog. Dobijajući novac iz evropskih fondova, napravljeno je oko 400 km novih puteva i obnovljeno oko 1700 km postojećih. Sofija, glavni grad Bugarske, je autoputevima povezana sa granicom sa Srbijom, Grčkom i Turskom, a u planu je izgradnja i autoputa ka Rumuniji. Evropsko finansiranje veoma je značajno za Bugarsku. Mnogo toga je finansirano evropskim sredstvima. Realizovali smo i modernizovali puteve, ali i obrazovnu infrastrukturu, socijalnu infrastrukturu i vodovodnu i kanalizacionu mrežu.
Izgrađeno je i obnovljeno oko 1700 km infrastrukture. Tako smo poboljšali povezanost regiona u Bugarskoj, ali i povezanost sa susednim državama. Popravili smo socijalni ekonomski razvoj regiona. Postoje veliki disbalans među regionima u socijalnom i demografskom smislu. Izgradnja infrastrukture pomogla je otvaranju mnogo novih radnih mesta. Popravljena je poslovna klima pa su porasle investicije. Sa Srbijom je počeo novi programski period. Predviđena su 44 projekta ukupne vrednosti oko 25 miliona evra u prekograničnom programu Srbija-Bugarska. Projekti su sada na ocenjivanju. Treba da ih odobre 2 komisije u obe države. Do sada je u prekograničnoj saradnji na projektima sa Srbijom utrošeno oko 79 miliona evra za 69 projekta. Projekti su obuhvatili obnavljanje biblioteka i čitaonica, turizam i druge oblasti. Prestonica Bugarske ima metro koji je počeo da se gradi još u vreme komunizma 1998. godine, ali tek po ulasku u Uniju pristupilo se ozbiljnijoj izgradnji. Direktor Metropolitena javnog preduzeća koji upravlja metrom, Stojan Bratojev, kaže da je tokom poslednjih 15 godina iz fondova Evropske unije finansirana izgradnja 34 od ukupno 52 kilometra linija. Bratojev je rekao da samo 1 kilometar metroa zajedno sa građevinskim radovima, stanicama sa modernom zaštitnom ogradom i pratećim sistemima košta oko 60 miliona evra. Metrot u Sofiji po momenta obslužuje nekada oko 30. Za sat vremena u Sofiji se metrom preveze oko 28.000 putnika, odnosno više od 400.000 ljudi dnevno. Sa 3 linije koje će biti produžene i 4. za još 9 kilometara, pokrivenost gradske populacije metrom biće gotovo 50%. Sofija ima oko 1,2 miliona stanovnika i 900.000 automobila, a zahvaljujući metrou saobraćaj je smanjen za 10%. Bratojev je istakao i da bi bez metroa godišnje emisije ugljen dioksida bile veće za 70.000 tona. Još jedan od značajnijih projekata koji finansira Evropska unija je nabavka helikoptera za medicinsku pomoć. Dragi predstavnici srpskih medija, drago mi je što ste danas ovde u Ministarstvu transporta i komunikacija. Hvala vam za ovu posetu i posebno za vaše interesovanje, pre svega za bugarski evropski projekat koji se implementira već 17 godina od kada smo pristupili Evropskoj uniji. Projekat za koji ste iskazali najviše interesovanja je hitna medicinska pomoć iz vazduha. Projekat se sastoji iz isporuke 6 helikoptera koji će obezbediti medicinsku pomoć iz vazduha iz 6 različitih operativnih baza na teritoriji Bugarske. Prvi helikopter je stigao. Državna kompanija je licencirana kao avio-operater i sa njihove strane sve je spremno da se ovaj servis pokrene. Sada očekujemo da se spreme medicinski eksperti da bi se usluga pokrenula. Očekujemo da će hitna pomoć iz vazduha početi sa radom do kraja meseca. Projekat finansira Evropska unija. Prirodni gas je gorivo tranzicije. Sada se razmatraju sve mogućnosti da se i vodonik uvede kao gorivo u budućnosti. Za ceo region veoma je važno da tranzicija ide sa uglja na prirodni gas, a zatim na vodonik. Interkonektor, dugačak 182 km, ima kapacitet od 3 milijarde kubnih metara godišnje, sa mogućnošću povećanja. Sada se preko tog gasovoda isporučuje gas iz Azerbejdžana koji pokriva polovinu potrošnje u Bugarskoj. Ovaj interkonektor je od krucijalnog značaja za energetsku sigurnost i diversifikaciju izvora. Obezbedio je više konkurentnosti i bolje cene za potrošače. To je projekat IGB-a koji je takođe pomogao u tranzitu gasa iz Kaspijskog regiona kao i sa gasnog terminala Aleksandropolis i drugih gasnih terminala. To je projekat koji je diversifikovao izvore i za Srbiju, Austriju, Moldaviju i Ukrajinu, što je posebno važno u ovo vreme. Od kada smo počeli sa radom 1. oktobra 2022. cene su značajno pale za bugarske potrošače. Mi smo srećni što je ovaj projekat obezbedio bolje cene za potrošače, kako za domaćinstva, tako i za industriju.
Podrška Evropske unije je ključna za ovaj projekat, za ovaj interkonektor. Planira se da interkonektor prenosi tečni gas kada bude otvoren LNG terminal u grčkoj luci Aleksandropolis, što će dodatno doprineti jačanju uloge IGB-a kao ključne tranzitne infrastrukture za isporuke gasa na druga tržišta, uključujući Ukrajinu i Moldaviju, ali i Srbiju. Postoji mogućnost da IGB bude korišćen za prenos vodonika u skladu sa ciljevima za dekarbonizaciju iz zelene agende Evropske unije. Uz podršku Evropske unije razvija se i ekonomska zona Trakija kod Plovdiva. Plamen Pančev, osnivač i izvršni direktor zone, objasnio je da je reč o privatno-javnom partnerstvu. Ovo je inače najveća industrijska zona u Bugarskoj u kojoj posluje više od 200 firmi. Privukli smo više od 200 kompanija i više od 4 milijarde evra investicija. Prostire se na 10,7 miliona kvadratnih metara. Ovaj projekat je startovao 1994. godine i tokom ovih 30 godina razvijali smo se lagano, ali stabilno. Razvili smo 4 industrijske zone u regionu Plovdiva. Sve su one oko grada, ali u različitim opštinama. Razvoj je veoma važan, ali ono na čemu mi sada jako insistiramo je ugljenička neutralnost. Zato smo kreirali strategiju ugljenički neutralnog industrijskog parka. On se ne tiče samo korišćenja energije, već obuhvata i dosta društvenih projekata, kao i projekata koji su povezani sa industrijom. Pre 5 godina formirali smo Track Economic Zone centar za edukaciju koji je finansiran od strane evropskog programa. To je veoma uspešan projekat koji se sada transformiše u profesionalnu školu. Mi tu obučavamo decu, ali ne samo decu, već i starije osobe. Poslednjih godina za nas je regionalna saradnja jedna od najznačajnijih tema i jedna od najznačajnijih tačaka te saradnje je Srbija, rekao je direktor Tehnološkog parka u Sofiji. Naš tehnološki park radi skoro 9 godina. Dobili smo veliku podršku od evropskih fondova i bugarske vlade, pa smo sagradili jednu veoma ozbiljnu platformu sa uslugama i podrškom koja je potrebna novoformiranim kompanijama na najvišem tehnološkom nivou, da razvijaju proizvode takođe na tako visokom nivou. Naš park ima niz različitih usluga i instrumenta koji podržavaju razvoj novih kompanija. Ono najvažnije što pružamo našim partnerima su digitalne usluge, istraživačke usluge i naravno biznis usluge, koje će im pomoći da se razvijaju i izađu i na međunarodno tržište. Mi imamo tim koji prati sve novo što se u svetu razvija. Trudimo se da u ovaj park u Sofiji privučemo najznačajnije međunarodne institucije, kako iz Evrope, tako i iz Azije. Na primer, radimo puno sa Južnom Korejom, sa nekoliko univerziteta iz Sjedinjenih država. Radimo da sve to što se tako brzo razvije u svetu, što pre dovedemo i kod nas. Da sve to bude dostupno kompanijama i istraživačima koji rade na teritoriji Sofijskog tehnološkog parka. Poslednjih godina za nas je regionalna saradnja jedna od najznačajnijih tema. I jedna od najznačajnijih tačaka te saradnje je Srbija. Pre 5 ili 6 godina počeli smo sa Beogradom. Sa njima smo ostvarili izvanredne kontakte i saradnju. Nakon toga je otvoren park u Nišu, pa smo i tu ostvarili saradnju. Za oko mesec dana posetit ćemo kolege u Nišu. Učestvovat ćemo na panelu na forumu naprednih tehnologija, ali ćemo razgovarati i o jednoj novoj inicijativi vezanoj za kompanije iz celog regiona. Iz Bugarske, Grčke, Srbije, Rumunije, Turske. Biće zanimljiva inicijativa koju ćemo objaviti u Nišu. Najstariji evropski grad nalazi se u Bugarskoj, Plovdiv. Pre 5 godina bio je evropska prestonica kulture, a ulaganja se nisu smanjila ni danas, pa je tako grad ove godine izdvojio 3,5 miliona evra za kulturne sadržaje, što je 3,5 puta više nego u Sofiji. Zamenik gradonačelnika Plovdiva, Plamen Panov, izjavio je da je Evropska prestonica kulture transformisala grad i promenila način kreiranja kulturne politike. Prvo, bila je velika čast biti prva bugarska evropska prestonica kulture. Bila je to izvanredna godina, čije efekte osjećamo danas. Puno smo investirali da ovaj projekat postane realnost, posebno u ova teška i turbulentna vremena, zbog rata koje je počeo 2022. I koji je otežao snabdevanje. Pored obnove brojnih kulturnih i istorijskih spomenika koji su pretvoreni u turističke atrakcije, otvaranje novih galerija, uspostavljena je i tradicija održavanja muzičkih festivala koji su danas najveći u Bugarskoj.
Jedan od njih je i Opera Open, koji se održava u Rimskom amfiteatru, jednom od najbolje očuvanih antičkih amfiteatara na svetu. Grad sa istorijom dugom 8000 godina, u kojem se mogu videti tragovi brojnih civilizacija, danas privlači stotine hiljada turista. Od 2019. godine broj noćenja turista je porastao za 30% i prošle godine je u tom gradu bilo 700.000 noćenja. Svaki evro koji investiramo u kulturni sadržaj trostruko se vrati ekonomiji. Kultura je veliki pokretač ekonomije grada. Kada je Bugarska pristupila Evropskoj uniji, postojao je politički konsenzus i velika podrška javnosti članstva, pa nije bilo potrebe za održavanjem referenduma. Cilj našeg projekta je medijsko izveštavanje iz zemalja članica Unije, kaže tim lider projekta Puls Evrope i medijska putovanja Marina Rakić. Naš cilj je da što veći broj novinara nacionalnih, regionalnih i lokalnih medija prođe kroz ovaj program kako bismo u stvari, kako i samo ime kaže, osetili kakav je Puls Evrope. Mi smo sada u Sofiji. Ovo je poslednji dan posete koja je bila vrlo sadržajna, gde smo imali prilike da imamo niz sastanaka i u Sofiji, ali i Plovdivu i da vidimo kako u stvari Bugarska izgleda kao članica Evropske unije i nadam se da će to sve biti mnogo bliže našim građanima, gledalcima i čitaocima kroz priloge vrednih novinara koji su radili iz Sofije. Koje su to teme koje su u fokusu medija? U fokusu medija su sve teme, kao i uvek, s tim što naš cilj je da prosto prikažemo dobre evropske prakse. Pokazalo se kroz projekat koji traje, evo već ovo je 4. godina, da je veliko interesovanje i novinara, ali interesovanje novinara zbog toga što postoji interesovanje građana za zelene teme. Za to kako je u stvari Evropa postavila visoke standarde i kako i ide ka još višim standardima u okviru i borbe protiv klimatskih promjena i dekarbonizacije i svih drugih procesa. Nikola Tošić došao je u Bugarsku da radi. Poreklom je iz Srbije, a živeo je u Austriji i vrlo je zadovoljan životom u ovoj zemlji. Radim već 2 godine u call center i mnogo sam zadovoljan sa uslovima. Kad sam bio u Austriji, ja sam živao u Beču i onda sam radio u gastronomiji i onda je bila ta korona i onda jednostavno video sam objavu na internetu i onda jednostavno sam se prijavio i onda su me primili. Ами като цяло се забелязва подобрение в икономическата ситуация. Ekonomska situacija se popravila, ali tu su i neki sporedni efekti, kao recimo povećana korupcija oko evropskih fondova. Ali ako se to izuzme, postoji poboljšanje, mora da se prizna. Da, ima poboljšanja kod stanovništva u imovinskoj bazi. Treba da uđemo u puni Schengen, ne samo u vodenom i vazdušnom saobraćaju. Najvažnije je za prevoznike koji robu voze kopnenim putem. Vazduhom nema toliko transporta. Ovo medijsko izveštavanje realizovano je kao deo projekta Puls Evrope i medijska putovanja.